Akcijnim planom odbrane od poplava za vode drugog reda obuhvaćen je sistem mera, postupaka i radnji u slučaju neposredne opasnosti od poplava, kao i radnji koje su definisane tokom samih poplava, kroz režime redovnog održavanja od poplava, vanrednog održavanja od poplava, vanrednih situacija i sistemom sanacije samih mesta plavljenja. Ovde su navedene i jedinice, materijalni i ljudski resursi koji se angažuju u datim kritičnim kriznim momentima. Navedene su i reke koje su prvog reda, to su Nišava, Jerma i Visočica, a sve ostale reke su vode drugog reda. Ono što je možda u celoj priči nama bitno, jeste čišćenje i produbljavanje kanala pored ATP-a 830 metara, onda radim do čišćenja i produbljavanja kanala 100 metara, bar je čiflik korito dužina 600 metara i kod reke izvor 210 metara, rasnica 100 metara i plato 200 metara. Dobili smo pozitivno mišljenje od vodoprivrednog centra Morava Niš, tako da možemo da usvojimo ovaj operativni plan.